2013. godina sa stanovišta preduzeća Parking Servis bila je godina pune finansijske konsolidacije, saopšteno je danas iz ovog preduzeća. Prema rečima direktora Lugonje, parking je proteklu godinu završio sa dobiti od preko 27 miliona dinara, a veliku stavku čine smanjeni troškovi za gorivo i energiju, transportne usluge i troškovi reprezentacije, ali i bolja naplata i sveokupna racionalizacija poslovanja. Ono što je izuzetno značajno i gde bi naročito pohvalio sve zaposlene u javnom preduzeću Parking Servis je svakako sistem za SMS naplatu parkiranja. Sistem za SMS naplatu parkiranja je u ovom periodu unapređen i distribuiran u 26 gradova širom naše zemlje. Lugonja kaže da je tokom prethodne godine Parking Servis vratio i 56 miliona dinara kredita koji su nasleđeni iz prethodnog perioda, a preduzeće je bogatije i za još jednog pauka najnovije generacije. Realizovana je nabavka nove opreme za rad kontrolora parkiranja radnika na specijalnim pauk vozilima i radnika na održavanju parkirališta. U okviru NS Bike sistema javnih gradskih biciklana izvršena je kompletna automatizacija svih postojećih NS Bike stanica, čime je omogućena kontinuirana usluga iznajemljivanja bicikala, znači od 0 do 24 časa svakog dana u sezoni. Tokom ove godine u planu je i nova NS Bike stanica na Bulevaru Oslobođenja i u Petrovaradinu. Ja moram reći da ćemo mi isto imati nabavku bicikala prilagođenih sistemu javnih gradskih biciklana, negde 70 komada. Ukupna neka vrednost investicije oko 700.000 dinara. Tokom ove godine u planu su radovi na rekonstrukciji parkirališta na Bulevaru Oslobođenja, asfaltiranje dela parkirališta na Grbavici, a što se podzemne garaže tiče, ona će prema rečima Lugonje morati da sačeka. Budući da je 900 miliona dinara koliko bi ta investicija koštala i dalje prevelik novac i za ovo preduzeće i za grad. Oko 18 miliona dinara svakog meseca javno komunalno preduzeće Parking prihoduje od SMS naplate.